Biće dostavljeno nadležne institucije, dakle to je rezultat rada naše radne grupe. Tu radnu grupu čine ljudi koji znaju stanje budžeta, znali su stanje budžeta u prethodnom periodu i nije bilo nikakvih problema da se to definiše. Nakon toga da će to će postati formalni prijedlog vlade, mi očekujemo dakle kroz ministre SNSD, ali sam sigurna da će to svi podržati ministri bez obzira iz koje političke partije dolaze, dakle da će to biti politika plate za narednu godinu. Tokom ove godine moraju se napraviti sve pretpostavke, usvojiti, promijeniti određeni zakon, dakle usvojiti sve ono što je neophodno na vladi, poslati u parlament što je neophodno da se usvaja u parlamentu. Sredstva naravno će se obezbijediti iz budžeta, vi ste čuli juče da je to negdje oko 65 miliona dodatnih sredstava koji će se obezbijediti, ali osim toga što želimo naravno da povećamo plate zato što to jeste naše opredjeljenje, ja ću reći da i ovo što radimo, dakle pomoć porodici na poseban način, pomoć dakle kroz plate, jačanje ekonomskih mogućnosti naših porodica, opet uklapamo jedan široki program za koji smo i najavili, da je to program nacionalni program demografske obnove, da jedna dimenzija jeste da nas ima više i da se rađa više djece ovdje, da to stimulišemo kroz različite pronatalitetne mjere i mi to radimo i ojačat ćemo još te mjere. A druga dimenzija jeste da porodicama ili drugima koji namjeravaju da formiraju svoje porodice, u krajnjem slučaju svim građanima koji su zaposleni, da mi želimo da se dakle, povećavaju plate kako bi one mogle da omogućavaju postepeno sve bolji i bolji standard i bolje uslove za život. Prema tome i to treba posmatrati u sklopu tog velikog integralnog programa. I bit će para zasnovana na realnoj računici, znamo kako stvari stoje, prema tome nikada nismo preduzmali ni jedan korak, nikad su u pitanju penzije ni plate, a da to bilo nerealno. Evo vi ste mediji pa znate da li je nekad zbog povećanja penzija izostala neka penzija ili kasna, nije. Da li je nekad zbog povećanja plata prošle godine nešto izostalo? Ne, nije, sve ide na vrijeme. Prema tome imamo mogućnosti, hoćemo dakle, da naši građani dobijaju veće plate, paralelno s tim, što također možemo uklopiti u taj program. Sveopšti jedan integralni jeste činjenica da stvaramo što je moguće više radnih mjesta. Kao doprinos toj dimenziji, dakle mi smo pokrenuli dodatne programe zapošljavanja u zone koji su bili tradicionalno već postavljeni nekoliko godina. Znate da tu imamo i podršku Srbije za program koji se zove Startup i podrazumijeva dakle, i mlade ljude, preduzetnike, sve oni koji hoće da se oprobaju u biznisu, da tako kažem, ili u nekoj poslovnoj djelatnosti, da dobiju značajna sredstva za početak poslovanja, naravno na osnovu adekvatnog poslovnog plana, ideje koju oni imaju. Ali u suštini i to je dalo rezultate. Kad pogledate, dakle, broj dakle, lica koji su na taj način ušli, samo zapošljavanje je porasto. Naravno, u stimulans države, evo mi to radimo i ja to posmatram definitivno kao jednu veliku aktivnost, jedan veliki program koji se odvija na nekoliko kolosijeka. Hvala.